Ante, ti izgleda, mene ništa ne razumiješ, bolan. Situacija je teška i bremenita. Yes. Ma jes. nemam, ma nemam ni čašice, kak je. Ma znam, druža Anto, da je bila loša godina, ali daj počali bar, bar litru. Ni u zalihama nemaš ništa. Ante, ja ću ču tebe jednom skinuti sa svih funkcija. Ha, zdravo. On nikad nije bio pravi komunist, nikad. Uvijek se moglo osjeti njegovo ideološko skretanje na desno. Izete, izete si zvao Antu. Mrka kapa. O, a Vukota? Nije on nema. A Miloš Ljunkara? Ama nema, niko ni litre, maksuzije zije dok se ne ispeče nova. O Bože dragi, pa šta da radimo? A ništa, spali smo na ovu marinu brlju. Pa ja mogu nju ponekad, ali ja moram imati maksuzije zije da poznažem sustav. Da probate vodu pit. Vodu! <laughs> Šefika, draga, ja sam jednom probao tu vodu i moram da ti priznam, nije me se dojmila. Juj! Hajde, davaj tu kafu. Uvodilu, uvodilu.